Radovi na rekonstrukciji zgrade oficirskog doma izvode se predviđenom dinamikom, ali će zgrada na Nišavskom keju novo ruho dobiti tek oko nove godine, izjavio je izvršni direktor Direkcije za izgradnju grada Branislav Jovanović. Prvobitni rok za završetak radova bio je početak novembra. Toliko šuta je bilo, to je i predsjednik Skupštine gospodin Ilić se sam uverio, toliko šuta je bilo u potkrovlju ovog objekta da to niko nije mogao da pretpostavi kakav se obim radova čeka izvođača i kamioni šuta su iz potkrovlja izbačeni ovih dana, tako da je to u neku ruku opravdanje zašto će izvođač da kasni, ali mislim da ako to završi do nove godine da ćemo cilj postići da u godini proslave Milanskog edikta stignemo sa završetkom prvog i jedinog konkretnog objekta koji će biti završen u čast te proslave. Vrednost radova je 100 miliona dinara, što sa podjednakim iznosom finansiraju država i grad, a kada bude obnovljen, bit će to reprezentativni multifunkcionalni objekat. Bilo je različiti koncepcija, a najglasnija je bila koncepcija nekih gradskih službi da to opet bude gradska kafana, čemu sam se suprotstavio i sada posle 2,5 godine sa zadovoljstvom mogu da kažem da ide rekonstrukcija i adaptacija ovog objekta koji će biti multifunkcionalnog karaktera i koji će biti u oblasti kulture, kongresnog turizma i za aktivnosti mladih ljudi. Oficirski dom je od 1979. kulturno dobro od velikog značaja. U toj zgradi su od 27. jula 1914. do 16. oktobra 1915. godine održavane sednice Narodne skupštine Srbije, a Niš je u tom periodu bio ratna prestonica Srbije. Od najznačajnijih odluka donetih na tom mestu je Niška deklaracija od 7. decembra 1914. u kojoj su po prvi put proklamovani ratni ciljevi Srbije u Prvom svetskom ratu.